إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، odgoj djece shodno postavkama islama je velika čast, a u isto vrijeme i velika odgovornost za vjernika. Ljupke i koje su rotkinje, jer ja ću se ponositi sa vama na sudnjem danu. Ovaj hadis bilježi imam Ebu Davud i Nesai ibn Hibban i kažu za njega imam Al-Hakim i Zehebi i Hafil Al-Iraqi i Šeh Albani i drugi da je hadis vjerodostojan. Pa će se poslanik sallallahu alejhi ve sellem ponositi našim brojem, ali ne brojem koji je samo broj musliman po imenu, nego znači da bude musliman koji je musliman onako kako želi uzvišeni Allah te barake o te ali. A niko ne zna možda njegov odgoj, odgoj njegovog djeteta bude razlog da uđe u džennet i da ga to spasi. Da nijedno njegovo djelo uzvišeni Allah ne primi nakon imana, nego da primi njegov odgoj djece pa da tako zasluži, pa tako zasluži džennet. Prenosi Šurahbil ibn Šufa od nekih ashaba poslanika sallallahu alaihi wasallame da su kazali, rekao je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallame, i ovaj hadis bilježi imam Ahmed u svome Musnedu sa dobrim lancem prenosilaca, reći će uzvišeni Allah tebareke ve teala na sudnjem danu djeci: uđite u džennet, uđite u džennet. Pa će kazati gospodaru naš: nećemo ući u džennet dok ne uđu naši roditelji. Dok ne uđu naši roditelji, naši očevi, naše majke. Pa će odbiti ulazak u džennet. Pa će uzvišeni Allah te barek vatala vidjeti ih da ne ulaze, pa će kazati: šta vam je? Šta čekate? Ulazite. Pa će kazati gospodaru naš: naši roditelji. Pa će kazati uzvišeni Allah te barek vatala: udhulul džennete entum wa abaukum, uđite džennet, u džennet vi i vaši roditelji. Očevi, misli se na, ovdje na roditelje. I bilježi imam Muslim u svome sahihu od Ebu Hasana, kaže: rekao sam Ebu Hureyre, meni su umrla dva sina, imaš li nešto od poslanika sallallahu alejhi ve sellem čime ćeš smiriti moju dušu, da razveseliš nas koji smo podnijeli to iskušenje da nam djeca presave? Pa je rekao Ebu Hurajra radijallahu anhu: čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kažem: vaša djeca će biti u džennetu
Hodat će po džennetu kuda žele i naslađivati se čime žele od dženneta i neće im biti ništa uskraćeno od onoga što je u njemu. Znači gdje god hoće, na koja god vrata hoće da uđe i da priđe džennetu, to će mu biti dozvoljeno i koji god stepen da posjeti, moći će to uraditi. Kaže, pa će jedno od njih, od te djece, sresti svoga roditelja prije nego što uđe u džennet. Nađe ga na mahšaru, pa će ga uzeti, kaže se u predaji, ili oca ili roditelje. Pa će ga uzeti za ruku ili za odjeću. I kaže, neće ga pustiti, neće se od njega odvajati dok ga ne uvede u džennet. Nije on sam mogao ući u džennet, nego ga je uvelo dijete njegovo. Ali to dijete treba odgojiti pa da te uvede u džennet. Da ne bude bježalo od tebe i da te se ne bude stidilo na sudnjem danu. I bilježi Abdullah ibn Ahmed u svome Zevaidul Musned, to je Abdullah ibn Ahmed je sin imama Ahmeda i on ima dodatak na Musned, pa je zabilježio tome u svome Musnedu jednu predaju koja ima slab lanac prenosilaca, u kojoj poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, žena koja umre u nifasu, nju će u džennet uvući njeno dijete sa pupčanom vrpcom. Tako će, znači, uvući u džennet. Od bitnih stvari pri odgoju djece jeste da se dijete pouči ispravnom vjerovanju. Da se pouči ispravnoj akidi. Tako je činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jednoga dana stavio je Ibn Abbasa iza svojih leđa i kazao mu, ja gulam, inni uallimuke kelimat, i spomenuo podiži, jeli, potom spomenuo riječ, podižem hadisu, o dječače, ja ću te proučiti riječima, čuvaj Allaha, čuvat će te, čuvaj Allaha, naći ćeš ga ispred sebe, kada budeš tražio, traži od Allaha, a kada budeš pomoć, opet od nekoga tražio, opet od Allaha, i znaj kada bi se svi ljudi iskupili da ti nešto priušte, što ti nije uzvišeni Allah priuštio, neće ti priuštiti nego ono što ti je propisano. I tako isto kada bi se svi iskupili da ti naštete, neće ti štetu nanijeti osim koja ti je propisana. Dignute su olovke i osušiva se stranice. I ovaj hadis Ibn Abbasa, ovaj veliki hadis. Ovaj hadis je jedan veliki temelj u poučavanju akaida. I molim Allaha zaođer da nam olakša da ovaj hadis posebno protefsirimo i da posebno o njemu govorimo. Jer tolika značenja nosi da su islamski učenjaci posebno govorili o ome hadisu i posebnu mu pažnju posvetili. Pa je poslanik s.a.v. poučio ga, kaže, ihfadillahe jahfadk, čuvaj Allaha, čuvat ćete. To jeste, čuvaj Allaha ove granice i on će tebe čuvati. I kako je Lukman a.s. svome sinu govorio, ja buneje inneha in teku mithkale habbetim min hardelin, fe tekum fi sahretin, ev fi semavati, ev fi ordi, je'ti bih Allah. Kaže, sinko moj, dobro i zlo, teško koliko zrno gorušice. Bilo da je u stijeni, zatvoreno, ili da je na nebesima, ili da je u zemlji, Allah će ga na vidjelo izvjeti. Obznanit će ga. Uči ga ispravnom vjerovanju, da uzvišeni Allah zna svaku tajnu. I sve što je skrivenio svake tajne, poučava, znači, svoga sina ispravnom vjerovanju i ispravnoj akidi. Jer, braće, ono što se čovjeku prezentira, što mu se ponudi kao djetetu, to ostaje u njegovom srcu za njegovog života. Nikada se ne odvaja od njega. Pogledajte čovjeka koji je od malih nogu učio da je nastao od majmuna. Od škole uči ga da je nastao od majmuna. Ne možeš mu majmuna izbaciti iz glave bez stotinu muka. Stalno je majmun u glavi. I kad uđe u islam, kada vidi tamo Darwinovu postavku kako se ispravlja, odmah mu nešto proradi.
pođe sumnjati u ono što je naučio, ono što mu govori uzvišeni Allah. Jer je tako učen iz Malehma. Arapski primjer kaže: Men šabe ala šejin, šebe alejhi. Ko odraste na nečemu, ostali će na tome. I to, je li, stvarno zaista potvrđuje da se tako dešava. Osim onaj kome se uzvišeni Allah smiluje, svakako. No, međutim, većina ljudi upadne, znači, ovaj fitnet, da ostali na onome na čemu je odrastao, odnosno čemu je poučen i kako je odgojen. Naredio je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kako je došlo u hadisu Abdullaha ibn Amra kod imama Ebu Davuda i kod Ahmeda sa ispravnim lancem prenosilaca, da se dijete poučava namazu kada ima 7 godina, a da se udari za namaz kada ima 10 godina. Se udari kada ima 10 godina. Kada smo spominjali nošenje djece u namazu, govorili smo o tome kako je poslanik sa osam nosio mamu na svojim ramenima. Jedne prilike imam Šaukjani klanjao ljudima kao imam. Ma Šaukjani, veliki alim koji je umro polovinom 13. hidžreskog stoljeća, u Jemenu živio. Nosio je, imao je na glavi kapu, to zove imame, na glavi. Pa mu je kapa spala u namazu, pa je vratio kapu na glavu. Pa su to prisutni osudili, kažu, kako možeš nositi kapu, uzimati kapu na namazu. Pa je rekao: Hamlu na imame, hafu min hamlil umame. Kaže, nositi kapu i uzimati kapu i staviti je na glavu je blaže nego staviti dijete na dijete. Na ramena, nego staviti dijete na ramena. Isto tako da se dijete pouči, pored namaza, da se pouči da predvodi ljude, neće smetati. Neće smetati, jer je došlo u hadisu Amra ibn Seleme da je predvodio svoj narod. Radi hadisa poslanika sallallahu alaihi wa sallame, voli umukum akraukum. I neka vas predvodi onaj koji najviše zna i koji je najbolji karija i koji je najbolji karija među vama. Kaže Amr ibn Seleme: ja sam imao 7 ili 8 godina kada sam predvodio ljude. Bio sam najučeniji i najviše sam Kur'ana znao. Pa kada bih učinio seždu, nisam na sebi imao, kaže, osim bijednu odjeću, skromnu, pa bi se, kaže, otkrivalo moje tijelo. Pa su žene iza govorile, kažu: varu seu ete kari i kum. Kažu, pokrijte stidno mjesto vaše karije. Nije imao, znači, šta da obuče, pa su mu dogovorili se i skupili pare da mu kupe jedan lijep ogrtač jemenski. Kaže, nakon islama i nakon vjerovanja ničemu se više nisam opredao što tome ogrtač. Radi Allah, pa je predvodio ljude u namazu. Pa je predvodio ljude u namazu i najviše je poznavao Kur'ana među njima, a imao je, kako kaže, 7 ili 8 godina. Pa na ovakav način se djetetu ukazuje pažnja i pozornost. I dijete se smatra odraslim nego što jeste. Znači, treba izbjegavati da se djeca ubijaju u pojam. Kao majka koja kaže svome djetetu, pred njim, ili drugoj ženi priča pred njim, pa kaže: ma ja sam, kaže, sve poduzela da on ne dođe. Sve moguće, ali opet došao. I on se osjeća da je bio šta? Da uopće nije bio planiran, da nije poželjan bio. To utječe na dijete, na njegovu psihu. Ili mu kaže: ma nismo mi htjeli tebe, muškarca, mi smo htjeli curicu. Ali tako je bilo. I to na njega negativno utječe. Znači, ne treba dijete nikada ponižavati i ubijati ga u pojam. Već dijete treba poučavati, treba ga stimulisati, moralisati. Ne treba ga plašiti, nego ga treba učiti hrabrosti, da bude hrabro. Ne plašiti ga kao što čini se, plaše ga sa policijom i sa mrakom i sa drugim stvarima, pa dijete ostaje cijelog života samo u strahu. Jer to kasnije negativno utječe na njegovu
znači njegovu budućnost kad odraste. A najgora stvar da ga plaši sa doktorom. Uzet će doktor i daći ti medicinu. To je najgora stvar. Pa ostane cijelog života da se plaši i doktora i medicine i svega. A da ne govorimo da on uči to i da on liječi ljude i da bude onaj koji će koristiti muslimanskom društvu. Ili da ga plašiš sa stvarima koje su nepostojeće, poput zmaja i slično tome. To je pogrešno. To je pogrešno. Ili šeitanima, ili džinima i slično tome. Jesto da ga plašiš sa tim stvarima, ili ga plašiš sa vukom i drugim stvarima, kaže mu Allah ne voli da se čini tako i tako. Pa ćeš usaditi u njegovo srce strah prema Allahu, pa ćeš cijelog života to nositi u svome srcu i to će mu koristiti. Nije dozvoljeno čovjeku da dovi protiv svoje djece. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koga bilježi Muslim i Ebu Davud od Džabira, nemojte, kaže, doviti protiv sebe, niti protiv svoje djece, niti protiv svojih sluga, niti protiv svoga imetka, da ne biste dovili u času u kome uzvišeni Allah uslišava dove, pa će vam biti uslišana dova, pa ćete tako uništiti ono protiv čega ste dovili. I kazao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi Ahmed i Taberani sa dobrim lancem prenosilaca od Ibn Omara, ko se odrekne svoga djeteta na ovom svijetu, otac se odrekne djeteta na ovom svijetu da bi ga osramotio. Želi ga osramotiti da je on dijete koje je došlo vanbračno, da je njegova majka počinila nemoral, pa da je on kopila, tako? Pa ga se odrekne, kaže uzvišeni Allah te barake od tada će ga osramotiti na sudnjem danu pred svim ljudima. Ko se odrekne djeteta? Znači, pa ne može se djetetu nikakav zulum se ne smije djetetu apsolutno činiti. Pa je obaveza dijete čuvati od zla, a uputiti ga na dobro. Zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu koji bilježe Buhari i Muslim od Džabira, kada nastupi noć, uvedite svoju djecu u kuće, neka ne budu napolju. Uvedite svoju djecu u kuće, jer se šeitani u to vrijeme šire. Pa kada prođe jedan sahat, jedan vremenski period, kada mrak padne, kaže ponovo i pustite, ako žele, neka izlaze. I kaže, zatvorite vrata vaših kuća i spomenite Allahovo ime, jer šeitani ne mogu ući gdje su vrata zatvorena sa Allahovim imenom. I zavežite vrhove onih posuda sa kojih pijete i spomenite Allahovo ime i pokrijte posude koje imate, a ako ništa ne nađete, taman da stavite preko njih nešto poprijeko, jedan štap ili nešto slično tome, da se to pokrije i ugasite vaše svjetiljke, odnosno ugasite vatru. U to je vrijeme bilo, jer vatra je osvjetljavala. Treba djetetu pokazati pažnju pri odgoju taman i ako pogriješilo. Znači, ako pogriješilo, ne mora se znači, ne znači da za svaku grešku treba dijete kazniti. To je pogrešno. To je pogrešan odgoj. Da se za svaku grešku dijete kažnjava. Jer svaki dan ima tovar grešaka. I ako ga budeš kažnjavao za sve, ništa nećeš napraviti. Kaže Ebu Mahzure, radijallahu anhu, kako bilježi Ahmed u svome sahihu, izišli smo, kaže, ja i još 10 dječaka sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. A mrzili smo ga, nismo ga mogli vidjeti. I smisli. Pa su, kaže, učili ezan ashabi, pa smo mi počeli učiti ezan i smijavamo se sa njima. Tako izišli sa karavanom. Pa kad je to čuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, dovedite mi one dječake vam. Pa su ih doveli. Kaže, ko od vas učio ezan? Svi šute, niko ne smije kazati. Kaže, učite jedan po jedan. Kaže, pa su učili jedan po jedan, pa sam i ja počeo učiti. Kaže, tebe sam čuo. Imaš, kaže, lijep glas. Ići ćeš, kaže, da budeš mujezin u Meku, stranicima Meke. Možete misliti kako je taj ružni nastup od Ebu Mahzure poslanik sa svem promijenio da mu bude mujezin. Pa je iskoristio taj njegov potencijal, iskoristio njegov lijepi glas, pa je nakon toga Ebu Mahzure bio mujezin. Pa mu je poslanik sa svem pogladio ga po glavi.
Pa kaže, nakon toga nikada više nisam razdijelio kosu. Zato što kada je pogledio, kosa je sišla niz čelo. Kaže, nikada nakon toga više nisam razdijelio kose kao što sam imao običaj raditi, zato što je poslanica, ali sam me pogledio po mojoj glavi i ostala je kosa iz čela. Radijallahu ta'ala anhu. I bilježi vam Muslim i Tirmizi od Ebu Hurere radijallahu anhu, kaže, kada bi u Medini dospio prvi plod od bilo čega, došli bi sa tim plodom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, pa bi uzeo taj plod i dovio za plodove Medine. Znači da Allah poveća bereket u tim plodovima. Da Allah te barek tela poveća bereket u tim plodovima. Pa bi nakon toga uzeo plod i dovio i pozvao bi najmlađe dijete i dao mu taj plod. Prvi, znači plod koji bi došao, kome ga je dao? Najmlađem djetetu. Dao ga je najmlađem djetetu. I tako približava se dječijim srcima da ga zavole sa osrme i poučava ih u isto vrijeme da daju. Poučava ih da daju. Pa tako isto čovjek koji, kada vidiš negdje priliku da se daje prilog sadaka ili drugo, daj svome djetetu neka to stane. I time njega poučavaš, znači, i zapamtit će kako je njegov babo uvijek davao i sigurno to mora, trag toga mora ostati u njemu. To je neminovno. Ako ti daš, možda neće ostati u njemu. Kazat će, moj babo dao ono. Međutim, moj babo mene opunomoći da ja dajem za njega zekijat. Ili da dajem za njega sadaku i tako dalje. To ostavlja traga, na djetetu. Bileži imam Buharija od Sahla ibn Sa'da, Sa'idija radijallahu anhu, kaže, donesena je posuda poslaniku sallallahu alaihi wa sallame, pa je napio se iz te posude, a sa njegove desne strane je bio dječak. A sa lijeve strane veliki ashabi, stari ashabi, učesnici Bedra, učesnici Uhuda, prvaci od muhađira. Kaže se u jednoj predaji da je ovaj dječak bio Ibn Abbas. Pa je rekao, ja gulam, ete'zenu li en u'tijehul mešajh, eul šijah, kaže, dozvoljavaš li mi, kaže, da dam ovu posudu njima. Jer ova je sa desne strane. I desna strana ima šta? Ima prednost. Pa treba sa desne strane, znači, da tu posudu, znači, starim ashabima. Pa je upitao ovoga dječaka, dozvoljavaš li mi to? Pa je rekao, tako mi Allaha, Allahov poslaniče, kada je u pitanju moj udio kod tebe, nikome ne dajem prednost. Jer ovdje je bilo da pije odmah sa mjesta sa koga je pio ko? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I to je bereket, radi bereketa. Kaže, kao da kaže da je nešto drugo, ne bi bilo sporno. Ali kada su u pitanju ti, ne može. Pa mu je dao posudu, pa je napio se, pa je nakon toga došla do starije. Pogledajte prava djeteta. Što se kod nas kaže? Što ćeš ti ovdje? Što radiš? Gubi se, ali tako? Zato što je ovaj dijete došlo, znači, u društvo kome ne treba biti, što je pogrešno. Omer radijallahu anhu je uveo Ibn Abbasa kod najveći ashaba, kod učesnika Bedra. Pa su neki počeli po prsima peći. Što će on sa nama? Mi imamo sinove koji su veći Ibn Abbasa. Što će sa nama? Pa Ibn Omer to primijetio, pa kaže, što mislite, zašto je Allah objavio riječi idza jaa nasrullahi wal fath, kada dođe Allahova pomoć i pobjeda? I vidiš ljude da ulaze u skupinama u vjeru. Pa kažu, to uzvišeni Allah obavještava svoga poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kada dođe pomoć i pobjeda i kada uzvišeni Allah uzdigne vjeru i da spominješ svoga gospodara. Jezičko tumačenje sure. Pa kaže Ibn Abbas, a šta ti misliš? Kaže Ibn Abbas, ja mislim, a Ibn Abbas dječak, mogao imati najviše 15, 16 godina, 17. Kaže, ja mislim da je to nagovještaj smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme, eđela njegovog. Jer kad dođe Allahov pomoć i pobjeda, i vidiš ljudi da u skupinama uđu u vjeru, upotpunjen Kur'an, potpunjen sunnet, potpunjena vjera, Allahov poslaniče, moraš šta? Kullu nefsin dha'iqatul maut. Svaka duša će okusiti smrt. Ti svoju misiju potpunio, tebi ljepše kod tvoga gospodara. Kaže Omer, tako mi Allaha, ne vidim ništa nego to što vidiš. Pa su shvatili
ovi ashabi, zbog čega ga je Omer doveo? Da pokaže vrijednost i da pokaže zanimljiv Ibn Abbas. Pa nije ovdje dozvolio Ibn Abbas da uzme neko njegov udio u dijelu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bilježi vam Buharija od Umu Halid bintu Halid, kaže da je jednoga dana poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došla odjeća u kojoj je među tom odjećom bio jedan lijep ogrtač. Pa je upitao ashabe, šta mislite, kaže, kome ću dati ovaj ogrtač? Pa su šutali. Ashabi su često, kada bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto pitao, šute. Ili kažu, Allah i poslanik najbolje zna. Jer ne znaju, najbolje znaju. Ne znaju kakav će odgovor biti. Na primjer, kada pita, koji je ovo mjesec? Šute. Kaže, zar nije mjesec Zulhidžeta? Koja je ovo zemlja? Svi znaju da je Mekka, je tako? Na prostom hađu. Kažu, Allah i poslanik najbolje znaju. Neće da trče ispred Allaha i poslanika. Na, ja, ejuhem ledin amnu, la tu kad imu bejne, jede ilahi u rasuli. Pa je upitao, šta mislite kome će ovo dati, svi šute. Kaže, gdje je Umu Halid? Zovite mi Umu Halid. Umu Halid, curica mala, ali je dobila nadimak Umu Halid, majka čija? Halidova, ona nema Halida, kakvog Halida, ona dijete. No međutim, kada joj kažeš majka Halidova, to si dijete odma digao za stepene. Ti si majka, ti si žena odrasla, nisi više dijete. A za dijete puno znači da bude sa odraslim. Svako se od nas sjeća kada ušao negdje u društvo kod odrasli, kako zanimate, kako pričaju, kako se smiju, kako razgovaraju, šta jedan drugom govori, sve te zanima od odrasli. Jer to je drugi svijet za tebe. Pa kad dođeš među njih, osjećaš se puno starijim. Tako i kada kaže njoj Umu Halid, majka Halidova, kao da ima dijete koje zove Halid, onda se ona osjeća da je starija. Je tako? Pa je došao i ogrnuo je taj ogrtač i kaže Senah, Senah. A Senah na habešijskom jeziku znači lijepo, lijepo. Kaže, kako je to samo lijepo što si obukla o Umu Halidu. I govorili smo u prošlom dersu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Ja Eba Numeir, ma feale, Ebu Gajir, kaže Ebu Numeir, šta je uradio Vrapčić? A Vrapčić, Ebu Numeir. Zove ga Ebu Numeir, kao otac Numeirom, a on šta? Dječak mali. A dok mu kažeš otac, ti znači odrastao čovjek, to je znači podizanje djeteta, znači sigurno davanje mu stepena, koje mu ne pripada, ali jako puno utječe znači na psihu djeteta. Bileže Imam Ebu Davud, Imam En-Nesai, Ibn Hibban, od Aisha radijallahu ta'ala anha, kaže došao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vratio se ili sa bitke na Tebuku ili sa bitke na Hajberu. Pa je kaže ušao u kuću i vidio kod mene kako imam jedan mali kao ormar ili sanduk, nešto u tom smislu, od zemlje, na kome je bila jedna zavjesa u kući. Kaže, pa je ušao, pa je vjetar zaduvao, prokuh bio, i digao je tu zavjesu. Pa je vidio, kaže, unutra, šta je u toj kućici, u tom ormaru ili sanduku, kako hoćete. Pa je upitao, Ajša, šta je ovo, kaže. Kaže, Allaho poslaniče to, Benati, kaže, to su moje kćerke, lutke sa kojim se igram. A vidio je među tim lutkama u sredini konja koji ima krila, koji je napravljen od platna. A kaže, šta je ovo u sredini? Kaže, konj. A kaže, šta je ovo na njemu? Pa kaže, krila Allahov poslaniče. Pa kaže, konj sa krilima. Pa kaže, Allahov poslaniče, zar nisi, kaže, čuo da je Sulejman alejhi selam imao krilata konja? Kaže, pa se je nasmijao tako da sam vidjela njegove kutnjake. Koliko se je nasmijao. Ko je taj ko može govoriti poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, o poslanicima, o njegovoj braći? Da je Allah da je Allah blagoslovi siju. Ko je taj ko može govoriti šta je Sulejman a.s. imao? No, međutim, on se jednostavno nasmijao, znači, na te Ajšine, radi Allahu ta'ala anha, riječi, kaže, tako da sam vidjela njegove očnjake. Jel? I bileže Buhari je muslim da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prolazio pored djece i da bi ih poselamio. Kad bi prolazio pored djece, poselamio bi ih. I sigurno da je, znači, selam, kada stariji nazove selam mlađem, da je to velika stvar, znači, za dijete.
znači, posvećuje im veliku pažnju. I došlo je kod Tirmizije sa slabim lancem prenostaca da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Enesu ibn Maliku: Ja bunaye idha dakhalta ala ahlika fasallim yakunu barakatan alayka wa ala ahli baytik. Kaže: Sinčići moj, kada budeš ušao kod svoje porodice, poselami i to će biti bereket tebi i to će biti bereket tvojoj porodici. I bileži imam Buharija, imam Nesai, imam Ahmed od Saiba ibn Jezida radijallahu anhu, kaže, kada bi neko popio alkohol, doveli bi ga, pa bi ga udarali. Sa našim papućama, sa rukama, sa granjem od palme, znači bila je kazna. To je bila kazna tako u vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, u vrijeme Ebu Bekra i u prvo vrijeme hilafeta Omara. A Saib je tada imao vrijeme, kod smrti poslanika, kada je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, preselio, imao je 6 ili 7 godina. Pa su ga udarali. Doveli su dijete da pomogne u izvršavanju šta? Allahove kazne, koja je bolja za ljude nego da im 40 dana neprestano kiša pada. Se jedna kazna izvrši, kako došlo u hadisu, poslanika sallallahu alejhi ve selleme, bolje je nego da ljudima 40 dana kiša pada. A vi znate šta znači kiša za ona južnija područja. Da je to život, da je to svaki hajri blagodat. Pa je dijete malo dolazilo i izvršavalo kaznu, znači, na čovjeku koji popije alkohol. Pa kada je Omer radijallahu anhu vidio da ljudi piju, da neće da se prođu, uveo je bičevanje 40 bičeva. Pa kada su još više povećali, onda im je povećao nagradu na 80. Pa su bičevani sa 80 bičeva. I nakon toga je ostalo, to je poznato u fiku, kod učenjaka. Bileži ima Musa, njegov Davud, ima Mahmed, od Abdullaha ibn Džafara, kaže, stavio me je poslanik sa osrme jednoga dana iza sebe na jahalicu. فَسَرَّ إِلَيَّ حَدِيثًا لَا أُحَدِّثُ بِهِ أَحَدًا مِنَ النَّاسِ. Kaže, pa mi je stavio me iza sebe na jahalicu i kaže, kazao mi je nešto. فَسَرَّ kazao mi je tajno. Jednu stvar mi je rekao, kaže, ko? Neću tu stvar nikome od ljudi kazati. Niko je neće znati. To što je meni rekao, niko neće znati. To nije sigurno propis, nije ništa znači što se tiče da ljudi moraju nakon toga znati da se umanji nešto vjere. Bože sačuvaj. Ne bi to ashabi nikada prikrili. No međutim, rekao mi je, kaže, tajnu koju neće nikome kazati. Enes ibn Malik jednoga dana rekao mu je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, jednu tajnu, obavio jednu potrebu za poslanika, tajno, sallallahu alejhi ve selleme, pa je nije nikome rekao, pa je rekao svome učeniku Sabitu, El Bunaniju, kaže mu, da sam ikoga obavijestio, obavijestio bi tebe. Jer Sabit el Bunani je bio najbliži učenik Enesa. Kao recimo što je Nafija i kao što je Salim, kao što su bili Zibnu Omara. Kao što je bio Resvod i Alkamev Zibnu Mesovuda. Tako svaki od ashaba imao bliskog učenika. Najbliži Enesu ibn Maliku bio je Sabit el Bunani. Kaže da sam nekome rekao tu tajnu, kazao bih tebi. I došao je svojoj majici u Musulejn i kaže joj, gdje si bio? Kaže, išao sam da obavim nešto tajno za poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, a šta je to? Kaže, to je tajno. Kaže, sinčiću moj, nemoj nikome kazati tajno poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa pogledajte majke kako ga je poučila, čemu? Da čuva tajnu. Da čuva tajnu. Pa taj odgoj, draga moja braćo, djece, sve to znači utječe i sve to ostavlja traga, sve to ostavlja traga na djecu. Pa se poslanik sallallahu alejhi ve sellem ophodio prema djeci i pokazivao im svoju pažnju kao da su veliki. Kao da su veliki. Zabranio je da se djeci laže. Bilježi vam Ebu Davud od Abdullaha ibn Amira, kaže: Izišao sam jednog dana da se igram sa djecom, a u našoj kući je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa je kazala majka: Tal, otik, dođi, kaže, daću ti nešto. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: A šta ćeš mu dati? Kaže, da ću mu dati lud. Kaže, da mu nisi ništa dala, bila bi ti upisana jedna laž. Da se slaga. Dijete tvoje, ti ga rodila, ti ga odgajala, ne smiješ mu lagati.
I to je sve odgoj, i to je sve terbija, i to je sve terbija djeteta. I došlo je u hadisu, koga bilježi imam Ahmed, koji može proći sa dobrim lancem prenosilaca od Ebu Hurajre, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko kaže djetetu, dođi vamo da ti dam nešto pa mu ne dadne, upisana mu je jedna laž. I bilježi imam Buharija i Tirmizi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je jednoga dana privio Ibn Abbasa na svoja prsa, na svoje grudi, i rekao, Allahume allimhum hikme, kaže, gospodar moj, pouči ga hikmetu. Nema sumnje da ovi postupci ostavljaju trag. Kada starija osoba privije mlađu na svoje grudi, ili se selami sa njim, rukuje se, ili ga potare po glavi. Naravno kada to dođe od strane roditelja. Jer dijete u roditelju vidi nešto veliko, vidi uzor u svome babi. Pa kada dođe sa njegove strane, ili kada dođe doba sa njegove strane, znajući da je doba primljena, onda sigurno to ostane velikog traga na dijete. Pa tako, draga moja braćo, svaki naš pokret predstavlja odgoj. Svaka tvoja riječ koju kažeš u svojoj kući je odgoj tvome djetetu. Bio ti toga svjestan ili ne bio. Šta god da učiniš, dijete te posmatra i oponaša. Kako se ophodiš prema svojim roditeljima? Čuje tebe kako ti galamiš na svoga babu. I on će početi galamiti na tebe, jer on smatra da to treba tako. On smatra da je to obaveza da se tako prema babi ponašaš. Pa kako se ti ponašaš prema svom roditelju, on to gleda i pazi. I neminovno je da to ostavlja traga na njegovo srce i da se tako sutra ophodi prema tebi. To je znači nužno. Tvoj način primanja gostiju. Kako primaš goste? Da li si ugostio? Da li ih nisi ugostio? Sve to dijete sluša, gleda i registruje. I sve je to terbija, i sve je to odgoj. Pa je tako odgoj, znači 24 sata u kući tvoji neprestano. Stalno biva, znači, odgoj i nema nikada prekidanja. I dijete iz, znači, tvojih postupaka uzima sebi menheđ života. U redu. Kada uđeš sa djetetom u trgovinu i nećeš nešto da mu kupiš i ono padne na zemlju i plače, vrišti, neće da izađe iz trgovine dok ne kupiš. Kada je dijete primijenilo taj metod? Nije ga primijenio osim nakon što ga je probao, ispitao teren, pa vidio da to prolazi i onda nakon toga radi drugi put. Da si mu prvi put dao ukor žestok, ne bi nikada više pomislio da se tako ponaša na javnom mjestu. No međutim, prvi put je to prošlo, pa nakon toga uvijek prolazi. I to je terbija. Tvoj postupak, tvoje odobrenje i zeleno svjetlo njemu je terbija da nakon toga čini istu stvar. No međutim, da je to u korijenu sasječeno, ne bi sigurno tako dijete postupalo. Tako da je obaveza čovjeku da pazi na svoje postupke. Da pazi na svoje postupke, jer to sigurno utječe, znači, na djecu. Kažemo, obaveza je čovjeku da ukori djecu ako učini ono što nije ispravno, što je pogrešno. Ne mora znači da ukor mora uvijek biti grubim riječima, da mora biti prijetnjama, nego se može ukoriti, ali na lijep način. Pokažeš mu poštovanje prema njemu, a ukoriš ga. Možeš ga ponekad ukoriti riječima da je ukor, a riječi nisu opće grube. Kao na primjer da mu kažeš, uradi stvar koja nije u redu, kažeš, dijete poput tebe ne bi trebalo tako nešto raditi. On sebe smatra da je iza sve djece. Jesam napravio grešku. Dijete poput, ne doliči djetetu poput tebe, druga djeca mogu to raditi. Jer druga djeca nisu kao ti. A ti si nešto posebno, ti tako nešto ne smiješ raditi. Pa si ga ukorio na lijep način. Tako da, čovjekovi postupci i njegovo praćenje postupaka djece svakako znači bivaju terbija i bivaju odgoj. Mi smo svakako planirali i dalje govoriti o ovoj temi, pa ću mišao htjela i u narednom druženju govoriti o odgoju djece, možda ćemo se dotaći pitanja udaranja djece i slično tome, pa ćemo napraviti onda pauzu za vrijeme hađa, pa ćemo opet posle hađa
govoriti o istoj temi. Molit će Allaha te barek da se okoristimo onoga što smo čuli, da popravi naše stanje i stanje naših porodica i da uputi našu djecu pravi put. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.